Sva preduzeća u restrukturiranju dostavila su Ministarstvu privrede lične karte, ali samo 50 firmi je zadovoljilo postavljene uslove, rekao je resorni ministar Saša Radulović. Ustanova za sport Zaječar, koja je u likvidaciji, duguje dobavljačima i zaposlenima više od 40 miliona dinara. Za komunalije se duguje oko 15,5 miliona, a najveći pojedinačni dug je za radove na bazenu. U Negotinu su u toku radovi na uređenju više ulica u kojima će nakon obnavljanja instalacija kolovozi biti asfaltirani, a trotoari betonirani. Samo za asfaltiranje ulica u Negotinu ove godine je utrošeno 150 miliona dinara. U Zaječaru sutra pre podne oblačno i suvo, popodne magla. Najniža temperatura 7 stepeni, najviša dnevna 14. Dobroveče, pratite Rezime bez televizije. Moje ime je Danijela Mladenović-Radanović. Agencija za privlačenje stranih investicija i promociju izvoza SIEPA i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika biće ugašene, a njihove poslove preuzeće Ministarstvo i Agencija za privatizaciju, najavio je danas ministar privrede Saša Radulović. Sva preduzeća u restrukturiranju dostavila su Ministarstvu privrede lične karte, ali samo 50 firmi je zadovoljilo postavljene uslove, rekao je resorni ministar Saša Radulović. Detaljnije naša dopisnica iz Beograda, Katarina Kaznovac. Kada su u pitanju javna preduzeća, dostavljeno je 35 ličnih karata, ali nijedna ne zadovoljava propisane standarde, ali će Ministarstvo privrede nastaviti da insistira na tome. Što se tiče ovih preduzeća u restrukturiranju, do sada smo dobili sve lične karte, međutim njihov kvalitet još uvek nije na nivou na kome bi trebao da bude. Oko 50 ličnih karata zadovoljavaju uslove koje smo postavili. Ostale još uvek nisu došli do tog nivoa. Da pojasnim šta znači zadovoljiti uslove. Ta preduzeća imaju finansijske izveštaje. U tim finansijskim izveštajima stoje brojevi, vrednost nekretnina, vrednost obaveza itd. I onda smo tražili da za svaku tu stavku dobijemo spisak detalja o tome o kojoj imovini se radi, koliko je svaka pojedinačni deo imovine vredan, odnosno koja mu je vrednost u knjigama, da bi brojevi mogli da se sabiraju i da znamo tačno o čemu se radi, koja je imovina tu i po kojoj vrednosti se nalazi u bilansima. U Srbiji danas postoji 153 preduzeća u restrukturiranju, u kojima radi oko 50.000 ljudi i još 419 preduzeća koji su u raznim fazama privatizacije. Podsjetio je ministar i naglasio da se posao prikupljanja ličnih karata mora obaviti na valjan način. Postupak restrukturiranja svih tih preduzeća treba da teče u tri koraka. Prvi je da dobijemo čiste bilanse sa fer tržišnom vrednošću imovine, da dobijemo tačnu sliku obaveza, znači to je prvi korak. Drugi korak je da se izvrši konverzija potraživanja, odnosno obaveza, u kapital. I time da se očiste bilansi i očiste preduzeća od obaveza. Tako pročišćena preduzeća u sledećoj fazi ući će u postupak privatizacije, a država će u saradnji sa poslovnim bankama obezbediti pomoć u vidu kredita po nižim kamatama kao podsticaj za privredu, naveo je Radulović. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Čepurinom da je unapređenje prijateljskih odnosa sa Moskvom prioritet ove vlade i da neće dozvoliti da ti odnosi budu narušeni. Teme sastanka bile su pripreme za predstojeće značajne posete Srbije ruskih zvaničnika, ministra odbrane Sergeja Šojgua i generalnog direktora Gazpromnjefta Alekseja Milera. Ambasador Čepurin je ponovio podršku Ruske federacije teritorijalnom integritetu i suverenitetu Republike Srbije. Premijer i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić predstavio je danas poslanicima zakone o detektivskoj delatnosti i o privatnom obezbeđenju. Dačić je rekao da je vrednost usluga privatnog obezbeđenja i tog tržišta 2008. godine iznosila 150 miliona evra, a registrovanih firmi je bilo 3000, dok nema preciznih podataka koliko ih danas radi.
Realnost je, dodao je on, da je privatno obezbeđenje razvijeno u Srbiji, a spekuliše se da ima 50.000 zaposlenih i isto toliko komada oružja. Ministar je istakao da je u toj oblasti često dolazilo do zloupotreba, pri čemu MUP nije imao posebna ovlašćenja u odnosu na nosioce tih delatnosti. Ustanova za sport Zaječar, koja je u likvidaciji, duguje dobavljačima i zaposlenima više od 40 miliona dinara. Prema dokumentima u koje je uvid imala Best televizija, ova ustanova ima potraživanja od 1,1 milion dinara. Ustanova za sport Zaječar, koja je u likvidaciji, dužna je prema sada dostupnim podacima više od 40 miliona dinara. Suma nije konačna jer su pozivi za prijavu potraživanja svim poznatim dobavljačima poslati pre nekoliko dana. Od većih pojedinačnih dugovanja izdvaja se suma od preko 8 miliona dinara za Jedinstvo AD iz Sevojna i još 5 miliona dinara za kamate po tužbama ove firme i nekih drugih dobavljača. Za neupućene, Jedinstvo je sa Beogradskim Martech inženjeringom dobilo posao rekonstrukcije i nadgradnje gradskog bazena. Radovi su obuhvatili zamenu sve ukupne tehnike za prečišćavanje vode, opremanje bazena tehnikom za grejanje vode i natkrivanje balonom. Zatvoreni bazen, kao čudo neviđeno, i pelcer koji će se primiti i u drugim sredinama, otvoren je u predizbornoj kampanji prošle godine. Izbori, pa i još jedni, prošli su, ali su dugovi ostali, a ustanova za sport otišla u likvidaciju. Slična je situacija i sa drugim ustanovama i javnim preduzećima koja su pred kolapsom, jer ih je bivša vlast ostavila opterećene dugovanjima. Na primjeru ustanove za sport vidi se i kako su zbog gradske vlasti stvarani dugovi javnim preduzećima, jer nisu plaćeni računi za komunalije, vodu, grejanje. Neizmirene komunalne obaveze ove ustanove su blizu 15,5 miliona dinara. U oči upada i podatak da je dug prema privatnoj firmi za obezbeđenje skoro 2 miliona dinara. Šta su obezbeđivali i od koga? Radi se inače o firmi Securitas Services, sa kojom je bivša vlast imala jednogodišnji ugovor na 2,3 miliona dinara o obezbeđenju gradske uprave od građana, novinara i odbornika. Radnicima se za neisplaćene plate, doprinose i naknade duguje blizu 6,4 miliona dinara i još više od 5 miliona za ugovore, otpremnine, kamate po tužbama. Za ugostiteljske usluge dug je oko 330 hiljada, ali je gotovo istovetna suma i za veterinarske usluge. Ustanova za sport ima potraživanje od 1,1 milion dinara. Tabelarni prikaz ukupnih obaveza i potraživanja ove ustanove u kojoj je Best televizija imala uvid, potpisala je Gordana Miletić, stečajni upravnik. Lošim radom i neplanskim trošenjem budžetskih sredstava, bivši čelnici grada Zaječara doveli su Direkciju za izgradnju grada u lošu ekonomsku situaciju, izjavio je za Best televiziju Bojan Stojanović, stručni saradnik Zaječarske direkcije. Dugogodišnje neulaganje u opremu danas im stvara brojne probleme. U servisiranje i obnovu stubova javne rasvete godinama nije uložen ni dinar. Iako se ljudi iz Direkcije za izgradnju grada trude da posljednjih meseci u saradnji sa stambenim preduzećem servisiraju stubove na kritičnim deonicama u gradu, česti kvarovi na mreži, ali i oprema koja je dotrajala, otežavaju im posao. Javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada Zaječar ima veoma loše zatečeno stanje, jer su kablovi u višegodišnjem prekudu, kao i na pojedinim mestima gde sjelice također nisu menjene više godina. Naročito na ovom potezu kod bolnice na ulazu iz pravca Knjaževca, gde našim predmerom i predračunom je predviđeno otprilike preko 700.000 dinara da bi se osposobio ovaj red niz od 14 sjelica. Takođe, imamo problem u proteklom periodu u pogledu održavanja korpe koja direkcija koristi za održavanje javne rasvete, gde je zbog lošeg stanja hidraulike morala da ode na popravku i već nekoliko nedelja je u Trsteniku na popravci. Tako da zbog toga imamo zastoj u zameni sjelice i održavanju instalacije javne rasvete. Radnici Direkcije za izgradnju grada prilikom popravke stubova javne rasvete umesto zastarelih živinih poslednjih meseci postavljaju natrijumove sjelice, koje osim što duže traju i daju bolje osvetljenje, manje troše električnu energiju. Stojanović ističe da će do kraja nedelje korpa biti popravljena, pa će radovi po gradu ubrzo biti nastavljeni.
U Negotinu su u toku infrastrukturni radovi na uređenju višegradskih ulica u kojima će nakon obnavljanja instalacija kolovozi biti asfaltirani, a trotoari betonirani. Vrednost radova u ulici Branka Radičevića i više okolnih saobraćajnica je 26 miliona dinara, a sredstva su obezbeđena iz budžeta opštine. Samo za asfaltiranje ulica u Negotinu ove godine je utrošeno 150 miliona dinara. Negotin je ovih dana pravo gradilište. Uređuju se delovi grada u kojima se decenijama unazad ništa nije radilo, prekopavaju se ulice koje će uz neophodnu infrastrukturu u narednim danima biti moderne saobraćajnice. Predsednik opštine, magistar Milan Luković, sa svojim saradnicima zaduženim za realizaciju ovih poslova, često obilazi radove i razgovara sa izvođačima i građanima. Za javno preduzeće za građevinsko zemljište ovo je projekat od izuzetnog značaja. Ovde se nalazimo u nastavku ulice Branka Radičevića, gde se izvode radovi na realizaciji započetog projekta iz 2010. godine, znači posle ulice Dunavske, Rajka Bosnića, Ike Kosića, Jovana Čakširanovića, Donetove i Branka Radičevića, znači nastavak Branka Radičevića, gde se izvode radovi na izradi trotoara, ivičnjaka, kišne kanalizacije i asfaltnog sloja, pošto ovde fekalna kanalizacija postoji. Užurbano se radi u naselju Rastoka kako bi se planirani poslovi završili do kraja ove godine. A ovih dana otpočeće i radovi na delu lokalnog puta u Miloševu, kao i u Drvarskoj ulici u Negotinu. Samo na asfaltiranje ulica i puteva u Negotinu i okolini do sada je iz budžeta opštine utrošeno 150 miliona dinara. Vrednost ovih radova je 26 miliona koji se finansiraju iz budžeta opštine Negotin i radit ćemo sve dokle vremenski uslovi dozvoljavaju, a već s prvim prolećnim danima nastavit ćemo upravo započete radove u ulici Braće Jugovića na istim ovim radovima. Znači i ovaj deo ulice Branka Radičevića imaće izgled poput ovih ulica prethodnih gde su izvedeni svi ti radovi koji su predviđeni i ovde. Zelena pijaca u Negotinu također dobija novi izgled. Podignuta je metalna konstrukcija koja će biti pokrivena kako bi štitila prodavce i kupce tokom jeseni i zime od padavina. Na ovom mestu biće podignuta hala u kojoj će se prodavati mleko i mlečni proizvodi, a oko pijace se gradi trgovački centar sa 30 lokala. Slikom sada idemo u opštinu Knjaževac. Pešački most preko Trgoviškog Timoka je najveći infrastrukturni projekat u mesnim zajednicama ove godine, finansiran iz budžeta opštine Knjaževac. Most će, kada bude završen, značajno približiti grad meštanima Dejanovske Male i celog Trgovišta. Gradilište je danas obišao predsednik opštine Milan Đokić sa saradnicima. Gradnja pešačkog mosta preko Trgoviškog Timoka između naselja Dejanovska Mala i ulice Vojvode Putnika počela je pre više od 10 godina. Ovih dana realizuje se projekat koji je u stvari završetak mosta, potpuno uređenje do sada nefunkcionalne strane prema Trgovištu, a istovremeno uređuje se i korito reke. Radi se o najvećem infrastrukturnom projektu u mesnim zajednicama ove godine, financiranom iz opštinskog budžeta. Mi smo ove godine izdvojili značajna sredstva za aktivnosti mesnih zajednica. 30 i nešto miliona je usmereno ka mesnim zajednicama za pomoć. Najveći deo tih sredstava ili skoro polovina tih sredstava je otišlo na izmirenje obaveza iz prethodnih godina pa i decenija koje su mesne zajednice imale za utrošenu električnu energiju. Međutim, i pored toga imamo sredstva i mogućnosti da finansiramo i realizaciju ovakvih projekata. I ovo je jedan od najvećih. Kada bude završen, most će biti od izuzetne važnosti za meštane Trgovišta. 80-90% ljudi prolaze tim mostom. Deca idu u školu i pešačka zona je tu mahom. Tako da je ovo najveći projekat koji se radi u mesnoj zajednici od kad ja znam za sebe i tako da ima veliki značaj. Investitor ovih radova je mesna zajednica sredstvima iz budžeta, dok je Direkcija za razvoj uradila tehničku dokumentaciju i zadužena je za nadzor. Ovo drugo polje mosta je trebalo ranije da bude urađeno. Evo, danas se izvode radovi. Ja očekujem, bar ono kako je sa izvođačem i ugovorom definisano, da u narednih 20 dana svi radovi budu završeni. Tehničkom dokumentacijom predviđena je i zaštita mosta od velikih voda uređenjem korita Trgoviškog Timoka. A finalnim radovima omogućit će se meštanima lakši pristup do mosta, pošto je planirano i uređenje pristupnih puteva sa obe strane reke.
Zbog radova na asfaltiranju dela bivšeg regionalnog puta Jalovik-Izvor-Kalna, od sutra do 25. novembra privremeno se obustavlja saobraćaj na ovoj deonici. Obustava saobraćaja je od 9 do 12 sati prepodne i od 14 do 17 popodne. Javno preduzeće Direkcija za razvoj put će obeležiti propisnom signalizacijom. Policijski službenici kriminalističke policije Zaječar podneli su danas Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru krivične prijave protiv tri lica zbog postojanja osnova sumnje da su 3. novembra silovali SS iz Velikog Izvora. Krivične prijave podnete su protiv SS iz Podgorice, BS iz Gadžinog Hana i jednog maloletnog lica iz Zaječara. Gledate rezime na Best televizija u nastavku Blok iz obrazovanja. Tokom nedelje u svim gradskim i seoskim školama održana predavanja o bolestima zavisnosti. Osnovna škola Vuk Karadžić u Velikom Izvoru danas obeležila 174 godine rada. Novembar je u kalendaru zdravlja mesec borbe protiv bolesti zavisnosti. Volonteri Zaječarskog Crvenog krsta uz pomoć Zavoda za javno zdravlje Timok tokom nedelje održali su predavanja o bolestima zavisnosti u svim seoskim i gradskim osnovnim školama. Danas su predavanju prisustvovali učenici osnovne škole Đure Jakšić. Deci su cigarete dostupne od najranijeg uzrasta. Na početku imitiraju odrasle, dok nešto kasnije, iz radoznalosti ili da se ne bi izdvajali iz društva, postaju pušači. Potom probaju alkohol, a pojedini i opijate. Osnovci Zaječarske škole Đura Jakšić znaju da pušenje, alkoholizam i droga dovode do zavisnosti, pa ipak i danas su puno naučili. Naučili smo da ne trebamo konzumirati drogu, alkohol, pušenje, ne trebamo pušiti jer ćemo se razboliti ili oštetiti organizam. Pa, narkomanija je opasna bolest, može dovesti do smrti, veoma je opasna i ne trebamo da je konzumiramo. Samo smo naučili na ovom današnjem času da su veoma opasni narkotici i droga uopšte. Mi smo 6. razred, rano počinju deca da puše, ali to ne bi bilo u redu, zato što štete na svoje zdravlje. Svakog dana u Srbiji preko 6.000 osoba mlađih od 18 godina zapali svoju prvu cigaretu. Zbog toga su edukacije i savjetovanja najmlađih od velike važnosti. Deca jesu zainteresovana i možemo reći da aktivno učestvuju, postavljaju pitanja i da im je ova tema jako zanimljiva. Marina Vojnović, sociolog u Zavodu za javno zdravlje Timok u Zaječaru, objašnjava da bolesti zavisnosti, osim što ugrožavaju zdravstveno stanje pojedinca, stvaraju i velike probleme u društvu. Sva ova predavanja za učenike od 5. do 8. razreda pre svega treba da pokažu u tom interaktivnom pristupu prenošenje znanja, ali i sticanje i veština i mogućnosti da biraju zdrave stilove života. Dete koje je u društvu, kome su neki već propušili, treba ohrabriti da se bavi sportom i objasniti mu da cigareta nije jedini način za zadobijanje naklonosti vršnjaka. U osnovnoj školi Đure Jakšić u Zaječaru sutra će od 9 do 13 sati biti održana manifestacija Dan nauke. Namera je učenika i profesora da na zanimljiv i popularan način promovišu prirodne nauke. Osnovna škola Vuk Karadžić u Velikom Izvoru danas je obeležila 174 godine rada. Đaci su na svečanosti pokazali svoje glumačko i pesničko umeće, a takmičili su se i u malom fudbalu. Svečani program školi za rođendan. Mališani predškolskog uzrasta, učenici nižih i viših razreda, proteklih meseci uz pomoć svojih nastavnika i pedagoga, vredno su se pripremali kako bi na što bolji način obeležili dan škole. Povodom obeležavanja godišnjice škole, deca iz ove škole pripremila su hor i glumu. Hor će se predstaviti sa pesmom o Vuku Karadžiću, a deca koje inače glume predstavit će se kako je Vuk išao sa
sa mesta na, na razna mesta i učio i reformisao srpski jezik i pravopis. Glumio sam Dositelja Bradovića. Uloga nije bila je naporna, ali uz pomoć mojih drugara, nastavnika, pedagogice sam uspio da je spremim. Osnovna škola u Velikom Izvoru, koja nosi ime po velikanu srpske kulture i književnosti Vuku Stefanoviću Karadžiću, radi već 174 godine. Za današnji dan smo pripremili priredbu, nastavnici, vaspitači, učenici, također i deca iz područnog odeljenja u Halovu su ovde prisutna, učestvovaće u priredbi. Zatim pripremili smo turnir u malom fudbalu za učenike od 5. do 8. razreda, izložbu učeničkih radova likovnih i tako da će dan biti ispunjen tim van nastavnim aktivnostima. Škola u Velikom Izvoru je najstarija seoska osnovna škola u Zaječarskom kraju. Počela je sa radom 1839. godine. Danas školu pohađa 200 đaka, računajući i dve preškolske grupe, a školi pripada i izdvojeno odeljenje u Halovu. Kolektiv Istorijskog arhiva Timočka krajina u Zaječaru obeležio je danas svoju slavu Mitrovdan. Tim povodom obavljeno je sečenje slavskog kolača u prisustvu načelnika Zaječarskog upravnog okruga Vladana Paunovića, zaposlenih kao i predstavnika kulturnih institucija u gradu. Direktor ove institucije, Žika Rakić, je ovom prilikom najavio više novih projekata. Povodom Mitrovdana u Istorijskom arhivu Timočka krajina u Zaječaru, čiji kolektiv ovog sveca slavi kao svog zaštitnika, obavljeno je sečenje slavskog kolača. Ovom činu, pored zaposlenih, prisustvovali su Vladan Paunović, načelnik Zaječarskog upravnog okruga, kao i predstavnici gradskih kulturnih institucija. Arhiv je jedan od nosilaca kulturnih aktivnosti u Zaječaru i to pre svega svojom istraživačkom i izdavačkom delatnošću. Do kraja godine imamo u planu izdavanje još jedne knjige u sklopu našeg projekta sa Ministarstvom kulture Republike Srbije. Imamo izložbu povodom 100-godišnjice Balkanskih ratova. Takođe imamo i promociju još jedne izložbe i očekujemo, odnosno već smo dobili poziv, da 30. novembra otvorimo u Beogradu izložbu Cincari sa Timoka. U depojima arhiva čuva se oko 2000 metara arhivske građe iz Zaječara, Boljevca i Knjaževca. Ona je razvrstana u 450 fondova i zbirke dokumenata, od kojih je najstariji fond Crnorečkog okružnog načelstva iz 1834. godine. Dosta je neobjavljenih dokumenata koji tek treba da budu obelodanjeni. Očekuje se i projekat izdavanja monografije 130 godina Timočke eparhije, tako da u saradnji sa eparhijom Timočkom sigurno ćemo pomoći izdanju ove jedne vredne monografije koja bi trebala se u maju pred Sabor Srpske pravoslavne crkve pojavi u Beogradu. U Istorijskom arhivu Timočke krajine u Zaječaru angažovani su i mladi nezaposleni ljudi na inicijativu Saše Mirkovića, predsjednika Skupštine grada Zaječara. Oni rade na poslovima sređivanja arhivske građe, a za obavljeni rad dobijaju adekvatnu novčanu nadoknadu. Fudbaleri Timoka sutra na svom terenu dočekuju ekipu Beogradskog Sinđelića u utakmici 13. kola Prve lige Srbije. Zaječarski prvoligaš je sa 17 prikupljenih bodova na 9. mestu na tabeli, dok je Sinđelić 10. Utakmica počinje u 13.30 na gradskom stadionu na Kraljevici. Snimak ove utakmice pogledajte na Best televiziji sutra u 21 sat. Ženska ekipa rukometnog kluba Mladost Zaječar gostuje sutra u Leskovcu ekipi Dubočice. Zaječarke su prve u grupi Morava druge lige, dok su njihove rivalke bez ijednog osvojenog boda na začelju tabele. Rukometaši Zaječarske mladosti, također lideri na tabeli druge lige grupe Istok, odmerit će sportsko umeće sa rukometnom ekipom Knjaževca, koja je četvrta na tabeli. Futsal Mali fudbal imao je svoje promotivno veče u Zaječarskoj hali sportova. Utakmicom između klubova malog fudbala Timok iz Zaječara i Babušnice 2011 otvorena je sezona 3. lige Srbije.
Futsal je već duže vreme popularan sport u svetu, a odnedavno i u Zaječaru. Pravila su malo drugačija od klasičnog futbala, a aktivna igra na terenu traje dva puta po 20 minuta. Po četiri igrača i golman sa obe strane, to je sastav ekipa na terenu između golova. Predsjednik Zaječarskog kluba kaže da su ovo tek počeci, a da ih ozbiljniji mečevi tek očekuju. Imali smo tu nesreću da smo se kasno prijavili, pa nismo mogli da registrujemo igrače. Kao što znate, prelazni rok je prošao u avgustu, tako da smo morali da stavimo igrače one koji nisu do sad igrali profesionalno mali fudbal niti veliki fudbal. Tako da smo na taj način malo hendikepirani, ali u svakom slučaju bitno da smo krenuli. Očekujem u januaru prelazni rok gde ćemo da dovedemo stvarno dobre profesionalne igrače i očekujem pobede i naravno ulazak u viši rang. Najavljuje se i masovnije uključivanje mladih u ovaj sport, a da smo kao nacija već zavolili i ovaj sport govori i to što je Srbija na 7. mestu međunarodnog turnira u futsalu. Prvi su naravno, kao i u klasičnom futbalu, Brazilci. Prema rečima prognostičara, sutra u Zaječaru neće biti sunca, ali ni kiš. Da čujemo detalje. Proizvodi mladost. Stvoreni sa toliko energije, mašte i znanja da ih s pravom možemo smatrati umetničkim delima. Umetnost gradnje, imperativ trajanja. Prvog dana vikenda na Balkanu pretežno sunčano, ponegde uz umerenu oblačnost. Samo na severozapadu promenljivo oblačno sa kišom. Najviša dnevna temperatura od 17 do 25 stepeni. U Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo. Duvać je slab do umeren jugoistočni vetar. Temperatura od 18 do 22 stepena. Na istoku zemlje hladnije sa najvišom dnevnom temperaturom od 14 do 17 stepeni. U toku noći oblačenje na severu sa kišom. U Zaječaru prepodne oblačno i suvo, popodne magla. Duvać je slab istočni vetar. Najniža temperatura 7 stepeni, najviša dnevna 14 stepeni. Nastavlja se povoljan uticaj biometeoroloških prilika. Izvestan oprez se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Preporučuje se boravak u prirodi i smanjenje fizičkih napora. I na kraju još jedan pregled vesti dana. Sva preduzeća u restrukturiranju dostavila su Ministarstvu privrede lične karte, ali samo 50 firmi je zadovoljilo postavljene uslove, rekao je resorni ministar Saša Radulović. Ustanova za sport Zaječar, koja je u likvidaciji, duguje dobavljačima i zaposlenima više od 40 miliona dinara. Za komunalije se duguje oko 15,5 miliona, a najveći pojedinačni dug je za radove na bazenu. U Negotinu su u toku radovi na uređenju više ulica u kojima će nakon obnavljanja instalacija kolovozi biti asfaltirani, a trotoari betonirani. Samo za asfaltiranje ulica u Negotinu ove godine je utrošeno 150 miliona dinara. Bio ovo rezime Best televizije. Za opširnije informacije možete pogledati na našem sajtu tvbest.rs. Hvala vam na poverenju i želimo vam prijatan vikend.